fudbaleri Novog Pazara dočekaće sutra u međunarodnoj prijateljskoj utakmici ekipu Sutjeski iz Nikšića. Izbranicima Zorana Marića biće to poslednji test uoči početka takmičenja u Superligi Srbije, gde ih 23. jula na domaćem terenu očekuje duel s Vojvodinom. Nikšićani igraju u prvoj ligi Crne Gore, u kojoj su prošle sezone zauzeli peto mesto. Utakmica između Novog Pazara i Sutjeske zakazana je za subotu od 18 sati na gradskom stadionu. A sportsko leto u Priboju otpočelo je trećom letnjom ligom u malom fudbalu, koja je i ove godine okupila 13 renomiranih seniorskih sastava iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine i 10 ekipa pionirskih selekcija iz Priboja, Prijepolja i Nove Varoši. Završetak četvorodnevne letnje lige označuje početak takođe tradicionalnog juniorskog turnira Rastimo uz fudbal, što je upotpunilo letnju ponudu za veliki broj pribojske publike i gostiju iz dijaspore koji leto provode u rodnom gradu. Nastavak sportskog leta će uslediti igrama bez granica na pribojskim bazenima, a završiti se međunarodnim limskim bijatlonom Priboj Rudo Setihovo u avgustu. U organizaciji Sportskog udruženja Ganikus iz Priboja pod pokroviteljstvom opštine Priboj organizovana je treća letnja liga, koja je ove godine okupila 13 ekipa, od kojih su svaka bile osvajači nekog od već postojećih turnira na tromeđi Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine, a više njih su u svojim sastavima imale čak i juniorske reprezentativce svojih zemalja u fudbalu, kao i reprezentativce u malom fudbalu. Prepune tribine i atraktivan fudbal rashladili su vrelo pribojsko leto za više hiljada posetilaca koji su na sportskim terenima pratili od popodnevnih časova pionirska nadmetanja pa sve do večernjih seniorskih utakmica koje su trajale i do posle ponoći. Laskavu titulu pobednika letnje lige odnela ekipa Minimala iz Brodareva, dok je drugo mesto zauzela ekipa Restoran Gurman iz Priboja. Treće mesto pripelo je mešovito pribojsko-prijepoljskom timu Ganikus Krčović. Pa favoriti su opravdali očekivanja. Kako smo se možda mi na početku gledali ko će biti u finalu, tako je i bilo, ali sve ekipe su bile odlične, tako da i dale su svoj maksimum, tako da je turnir baš bio na visokom nivou. U nastavku pribojskog sportskog leta otpočeo je tradicionalni juniorski turnir Rastimo uz fudbal, koji je okupio 10 ekipa sa tromeđe i koji će trajati također 4 dana, a čija će završnica biti krunisana humanitarnom utakmicom za decu MNRO Priboj, koji će odigrati pobednik turnira Rastimo uz fudbal i selekcija Kancelarije za mlade Priboj. Do kraja leta sportska ponuda u Priboju bit će u organizaciji tradicionalnih aktivnosti kroz igre bez granica na bazenima sportskog centra Priboj, a ljubitelji raftinga i biciklizma moći će u avgustu da uživaju u velikom međunarodnom limskom biatlonu Priboj Rudo Setihovo.